Dobro veče, poštovani gledaoci. Sreda, 7. novembar i vreme je za još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. O temama iz oblasti privrede govorimo između ostalog u večerašnjem izdanju Hronike, ali i o temama iz oblasti obrazovanja, povezivanja obrazovanja i privrednih subjekata, između ostalog jedna od tema emisije. O tome razgovaram i sa profesorom lekarske škole dr. Obren Pejić u Pirotu sa domom učenika Aleksandrom Mančićem. Oni su, predstavnici ove škole, učestvovali su na jednoj novoj manifestaciji koja upravo povezuje privrednike i proizvođače sa inostranim kupcima. Govorimo i o temama iz oblasti sporta. U Pirotu je sinoć održano prvo gradsko i okružno takmičenje u plivanju i šire se takmičenja što se tiče školskog sporta na teritoriji okruga. Otvorena je jedna interesantna i značajna, pre svega, izložba sinoć u Pirotskoj galeriji. Ovo su vesti dana. Emir Oljo proizvodi mesečno 18.000 odevnih komada. Otvorena izložba o Piroćancu doktoru Vladimiru Stanojeviću. Održano prvo gradsko i okružno takmičenje u plivanju. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ne znam kakvo će se napravi s našu oratu. Da li će da ostane, ne znam. Da li pa nema da ostane, i to va ne znam. A vi, ako vi interesuje, pogledajte film koji je snimila televizija Pirot. Možda će vi poda znajete i poda razberete. Dakle, uskoro vas na našem programu očekuje serijal emisija o Pirotskom govoru. A Hroniku okruga počinjemo informacijama iz oblasti privrede. Emir Oljo, fabrika, počela je proizvodnju u pogonu nekadašnje AH Mure 1. maj januara ove godine. Ova firma poznata je po modnoj konfekciji. Proizvodnja se trenutno odvija u jednoj hali, a oprema se još jedna u kojoj će raditi još 250 radnika. U fabrici Emir Oljo u Pirotu mesečno se proizvede oko 18.000 odevnih komada ženske modne konfekcije. Trenutno radi 250 radnika. Proizvodnja se odvija kao i ranije. Sve nam je to poznato jer iskustvo govori sve. I koliko ja vidim ove radnike koji ovde rade, to su uglavnom većinom prvomajce. Puno se radi, asortiman proizvode je vrlo zanimljiv, što ranije recimo smo radili u jednom delu, sada uglavnom ženska, znači odevna konfekcija, modna, vrlo zahtevni, lepi modeli, radnici hoće da rade. Dobro je, s obzirom da posle dve godine pauze, dobro je, snalazimo se nekako, radimo program, ima suknje, pantalone, blazeri, dobro je, za sad je dobro. Ima posla, ima i plate, bit će bolje, nadamo se. Posao je otprilike taj isti, samo što razlika u platama je ogromna. Jel primate platu? Da, primam platu, ali vrlo malu platu primam. Ljubomir Sotirov, jedan od rukovodilaca, kaže da se proizvodnja odvija prema predviđenim planovima i da firma redovno izmiruje sva dugovanja. Ne postoji obaveza ni prema kome, niti prema državi, niti bilo prema kom dobavljaču. Što se tiče zarada, zarade su u tekstilu takve kakve su, znači možda su nekome, ali su zarade ovde, postoje radnici koji dobre norme ostvaruju, kao što ima i nekih radnika sa manjim normama, ali kažem, zarade su sasvim u redu i isplaćuju se redovno. Kompanija Emir Oljo u Pirotu oprema novu halu konfekcije gde će se također raditi ženski modni program za trgovačku mrežu Emir Olja. Radovi bi trebalo da budu završeni do kraja meseca, a u toku je konkurs za prijem novih 250 radnika.
Na izborima za članove nacionalnih saveta u Pirotskom okrugu, građani su glasali za članove nacionalnih saveta bugarske i romske manjine. Nije bilo nepravilnosti, rekla je za našu televiziju načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. Konačni rezultati ovih izbora biće poznati sutra. U Pirotskom okrugu za Nacionalni savet Bugarske nacionalne manjine upisano je 7657 birača, a na izbore je izašlo 3614 ili 47,09%. U birački spisak za izbor članova Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine upisano je 2366 birača, a na izbore je izašlo 983, odnosno 41,55%. U Pirotskom okrugu bila su otvorena 33 biračka mesta. Izlaznost po opštinama je sledeća: za grad Pirot 19%, za opštinu Dimitrovgrad 55%, opština Bela Palanka 78% i opština Babušnica 25%. Sve su ovo, da kažem, rezultati koje je objavila statistika, odnosno statističar koji je bio lociran u gradu Pirotu za teritoriju Pirotskog okruga, s obzirom da su zvanični rezultati zakazani za sutra. Možda tu dođe do promene, ali to su u globalu najprecizniji za sada rezultati. Prema rečima načelnice Pirotskog upravnog okruga Dragane Tončić, izbori na području okruga protekli su bez problema. Za listu kandidata Bugarske nacionalne manjine imali smo "Da vratimo dostojanstvo narodu" Stefan Kostov, izlaznost 542 lica ili 15% na nivou okruga. Lista "To smo mi", Prirodni pokret Vladimir Zaharijev, 2846 birača glasalo, 78,75%. Što se tiče romske nacionalne manjine, tu smo imali pet kandidata: Sveevropski romski pokret, ukupno izašlo 668 birača ili 67,96%, Romi odlučno za Srbiju 16 glasača, 1,63%, Respekt za Rome Vladan Stanojević 134 glasača, 13,63%, Savez društva Roma Republike Srbije Složno i zajedno za bolje sutra Roma 146 glasača ili 14,85%, i Ujedinjena partija Roma 6 glasača ili 0,61%. Republička izborna komisija saopštiće sutra do 20 sati konačne rezultate izbora za savete nacionalnih manjina u Srbiji. Čuli ste dakle kakva je bila izlaznost na ovim izborima u Pirotskom okrugu, dakle konačni rezultati biće objavljeni sutra. Promenljivo vreme poslednjih dana doprinelo je širenju virusnih infekcija, izaziva glavobolje i vrtoglavice, kao i pogoršanje simptoma kod obolelih od hronično obstruktivne bolesti pluća i srčanih bolesnika, kaže za našu televiziju doktorka Marina Manić, portparol Doma zdravlja. Pirotski dom zdravlja akcijom će obeležiti Svetski dan borbe protiv dijabetesa. Na Svetski dan borbe protiv dijabetesa 14. novembra u Centru za prevenciju Doma zdravlja u Pirotu biće organizovana akcija s ciljem otkrivanja obolelih od šećerne bolesti i osoba koje spadaju u grupu visokorizičnih, kako bi ovi pacijenti blagovremeno dobili adekvatnu terapiju. Akcija sa određivanjem glikemije, holesterola i triglicerida, merenjem krvnog pritiska. Oni koji su oboleli uradit će kontrolu, a oni koji su rizični ili zdravi uradit ćemo skrining za šećernu bolest. Podaci kazuju da svake godine sve više oni koji su oboleli od šećerne bolesti, svaka 11 osoba u svetu boluje od šećerne bolesti. Kod nas je alarmantan podatak zato što 50% onih koji već boluje, znači ne zna da ima šećernu bolest, i šećerna bolest, odnosno tip 2 dijabeta, otkrije se tek u onoj fazi kad se jave komplikacije. Određeni simptomi koji ne smiju da se zanemare ukazuju na dijabetes. Pojačano žeđanje, pojačano mokrenje, naročito noćno mokrenje, pojačan potreba za hranom, a smanjenje telesne težine, poremećaj vida, poremećaj potencije, zatim razne infekcije koje ne mogu da se objasne. Znači, obavezno kad se neki od ovih simptoma javi, još u genetici, u porodici imate nekog koji je oboleo od dijabeta, javite se svom izabranom lekaru, i ono što svaki lekar radi, to je laboratorija. Prvi način i najjednostavniji da se otkrije.
Svetski dan borbe protiv dijabetesa obeležava se u preko 160 zemalja širom sveta. Ovaj dan svrstan je u kalendar javnog zdravlja na inicijativu Međunarodne dijabetološke federacije i Svetske zdravstvene organizacije. Procenjuje se da će broj obolelih do 2025. godine dostići čak 380 miliona. Razni sajmovi i manifestacije uvek su prilika za razmenu iskustava, ali i za proširenje poslova i sklapanje novih ugovora sa novim saradnicima. O jednoj manifestaciji govorimo i u večerašnjoj rubrici Gost hronike, o jednoj novoj manifestaciji koja se tiče prehrambene industrije u Srbiji. Mlekarska škola je bila i na sajmu prehrane koji je prvi put ove godine održan u Beogradu. Profesor u Mlekarskoj školi Aleksandar Mančić bio je između ostalog sa delegacijom ove škole na sajmu i gost je večerašnje emisije. Dobroveče, hvala. I eto, na početku možemo da kažemo kakav je zapravo ovaj sajam, potpuna novina kada govorimo o ovakvim dešavanjima u Srbiji i negde on bio namenjen i proizvođačima u prehrambenoj industriji, ali je negde zamišljen kao spona sa kupcima iz inostranstva. Pa upravo se, znači, ovaj manifestacija održana je u hotelu Crown Plaza u organizaciji asocijacije ovih promocije srpske hrane i uz podršku USAID-a, projekta za podršku konkurentnost privredne. Tako da je to bio neki spoj, da vam kažem, sajma, konferencije, biznisa. Na sajmu su učestvovali odmah, da kažem, preko 80 proizvođača premium i visoko kvalitetne hrane iz Srbije regiona, pre svega iz oblasti prerade voća, mesa, mleka, povrća. Tako da je bio neki, isto tako da kažem, da su na sajmu učestvovali i domaći i strani kupci i distributeri. Kada kažete premium hrana, je li to izraz za ono što je domaće proizvedeno i što je brend jednog kraja? To je izraz za onu hranu koja je, da kažemo, visoko kvalitetna i prepoznata na tržištu Srbije. Takav je pirotski kačkavalj koji ste vi predstavili. Pirotski kačkavalj, upravo ste. Pirotski kačkavalj je proizvod. Nas je na sajmu pozvalo Ministarstvo poljoprivrede da predstavljamo, znači, one proizvode sa oznakom geografske porekla, pošto smo mi ovlašćeni korisnici, onda smo se našli na tom sajmu. Koliko je značajno za vašu školu i za učenike, pre svega vaše škole, koja je jedini, eto sada ste rekli, za sada ovlašćeni korisnik? Za sada smo, znači, jedini. Šta je to korisno za nas? Prvo, kad odemo na sajam, mi produbljujemo saradnju sa industrijom. Znači, svi oni prerađivači mleka, mi osim prerađivača mleka upisujemo prehrambene tehničare, pekare, mesare, znači produbljujemo s njima saradnju i imamo jedan projekat koji je naš direktor pokrenuo da oni nama pošalju đake, da oni stipendiraju te đake, a ujedno i oni da vide koliko smo mi sposobni, znači šta možemo da radimo i šta će ti đaci raditi kada dođu, znači u njihove proizvodne pogone. Kakve su bile reakcije posetilaca? Imali smo priliku da čujemo i danas u našem informativnom programu i vi ste naveli u saopštenju da je štand između ostalog obišao i ministar poljoprivrede Branislav Nedimović i probao je pirotski kačkavalj. Pa da, znači oni, da vam kažem, nema više ambasador u Srbiji ko nije probao pirotski kačkavalj. Pa naravno, gospodin ministar je obišao naš štand zajedno sa američkim ambasadorom. Oni su ujedno i otvorili ovaj sajam. Probali su nam, naročito gospodin ministar je probao naš kačkavalj, to smo malo popričali, ali to nije prvi put, znači kod nas svi ambasadori su bili upoznati, ja mislim da nema ambasadora u Srbiji koji nije čuo za pirotski, ne samo kačkavalj, nego i đubek. Kakve su generalno bile reakcije? Pretpostavljam da ste imali kontakte sa različitim privrednicima iz oblasti prehrambene industrije na ovom sajmu. Jesmo, imali smo, znači mi već jedan deo naše robe ide u Deleze, znači ide u velike supermarkete, tako da smo s njima malo ovako popričali o dalje nekoj saradnji. Odmah da kažem da nismo bili jedini predstavnici iz Pirota, za nas je velika čast, na primjer, da sam ja tamo susreo našeg đaka koji je trenutno na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu, koji je imao jedan projekat preko USAID-a proizvodnje nekog sira i on je bio isto na tom sajmu. Tako da je za naš velika čast da i naši đaci su bili prisutni na sajmu. Mlekarska škola između ostalog jedinstvena i po tome što je, evo, već sada jeste vi primjer, da kažemo, tog novog dualnog obrazovanja koje se tek uvodi u pirotskim
školama i sada ste pomenuli jednog vašeg đaka koji je nastavio i bavi se i kroz projekte prehrambenom industrijom i nastavljaju obrazovanje i kasnije u ovom smeru. Koliko su, recimo, drugi privredni subjekti zainteresovani da školuju budući svoj kadar u Pirotskoj školi? Pa ima dosta interesovanja. Ja mislim o tome više, evo priča nas direktora, javlja se ovaj Milhouse, znači s njima treba potpišemo ugovor o stipendiranju đaka. I isto tako ovde se javlja kod nas da se danas prerada mleka vrši u domaćinstvu. Da ima dosta onih, da kažemo, neminih mlekara, tako reći, i da mi zato obučavamo naše đake. Prethodni dan smo bili na jednom skupu u Mihajlovcu, gde je naš bivši đak otvorio mini mlekaru, došao je na skup, već predstavio svoje proizvode i to je znači neki pozitivan ovako znak za nas da treba da nastavimo u tom pravcu da vršimo obuku đaka. I to je samim tim i uspeh škole, je li tako? Jeste, verujte, kad odete negdje, kad vidite, znači, puno vaših đaka koji su završili, znači, koji su krenuli, znači, ne samo da rade u industriji, nego imaju i sopstvene biznise, to je već i samo uspeh same škole. Mlekarska škola učestvuje na brojnim manifestacijama koje su posvećene tradicionalnoj hrani i generalno prehrambenoj industriji. Ovo se razlikuje od drugih. Koliko je ovakva vrsta sajma bila potrebna? Pa da kažem, ovo je jedinstveni sajm. Ja na početku sam rekao, znači, koji su organizatori. Što se tiče tom sajamskog dela, znači, bilo je preko 50%, 80 izlagača iz Srbije, znači, proizvodnje tih primarne i visokokvalitetne hrane. Isto toga bilo je taj konferencijski deo koji je također bio značajan. Tu su, znači, bili dosta ovih domaćih i međunarodnih eksperata koji su govorili o proizvodnji visokokvalitetne hrane, o pozicioniranju visokokvalitetne hrane u ovim distributornim kućama. Bilo je dosta zanimljivih izlagača. Ako vam kažem, znači da, na primjer, makedonski ajvar se toliko probio u Evropi da čak 10%, znači, evropskog, 10% tržišta u Evropi, znači, Makedonci zauzimaju sa proizvodnjom ajvara. Proizvodnja u mlekarskoj školi ide bez problema? Ide bez problema, znači, mi to radimo. Osnovni segment nam je, znači, obrazovanje, ali radimo taj prošireni deo, znači, preradu mleka. Da. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju, govorit ćemo još o aktivnostima vaše škole i učešću i na ovakvim manifestacijama. Hvala vama što ste me pozvali da učestvujem u emisiji. U okviru aktivnosti tima za podršku talentovanim učenicima osnovne škole Sveti Sava u amfiteatru tehničke škole održan je zajednički roditeljski sastanak na kome su roditelji obavešteni o značaju formiranja tima, realizovanim aktivnostima i onim aktivnostima koje su planirane za predstojeći period. Roditeljima se obratio direktor škole Marijan Rančić. Predavanje o značaju formiranja tima održala je učiteljica Irena Mančić, a psiholog Negica Kostić govorila je o načinu prepoznavanja darovitog učenika. Mnogo dešavanja i sutra u pirotskim školama. U ekonomskoj školi biće obeležen dan pravilne ishrane i kuvanja sa decom. Biće organizovana prezentacija o pravilnoj ishrani za decu iz predškolske ustanove i radionica pod nazivom Kuvamo i rastemo zajedno. U okviru saradnje osnovne škole Vuk Karadžić i predškolske ustanove Čikajova Zmaj u školi je organizovana manifestacija Kukuruzijada danas i sutra. Ova manifestacija predstavlja skup takmičarskih igara koje su se igrale u Vukovo doba. U školi Sveti Sava u Krupcu sutra će biti održana priredba pod nazivom Zdravica za Vuka Karadžića. Izložba o životu i delu sanitetskog brigadnog generala Piroćanca doktora Vladimira Stanojevića otvorena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić. Izložbu su organizovali Muzej nauke i tehnike, grad Pirot i galerija Čedomir Krstić. Na otvaranju su govorili autori izložbe, predstavnik lokalne samouprave kao i predstavnici podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu i Muzeja nauke i tehnike iz Beograda. Postavku o životu i delu Piroćanca, sanitetnog brigadnog generala doktora Vladimira Stanojevića, čine njegovi lični predmeti i knjige. On je bio veoma plodan pisac, pisao je iz oblasti medicine, vojne medicine, udžbenike, knjige, popularnu literaturu takođe i naravno najveći trag je ostavio u oblasti istorije medicine. Tako da je za nas istoričare medicine on veoma važan kao autor i kao jedan od naših u Srbiji u suštini najistaknutijih istoričara medicine 20. veka,
posebno značajan za Srpsko lekarsko društvo zbog osnivanja sekcije za istoriju medicine i muzeja srpske medicine Srpskog lekarskog društva. Njegova porodica jeste živela ovde u Pirotu, ali kad je počeo Srpsko-bugarski rat u jesen 1885. godine, grad je bio u velikoj meri razoren i onda je njegova majka po odmotku i trudnoći iskoristila priliku da doba primirja između dve zaraćene strane ode u svoj rodni Breznik u Bugarskoj i da se tamo porodi i da na početku podigne svoga jedince, odnosno svoga prvenca, da bolje kažem. Izložba je otvorena na dan kada je Muzej srpske medicine počeo sa radom pre 63 godine. Predsednik podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu, dr. Aleksandar Lilić, zahvalio se priređivačima postavke. Cilj je bio da se u stvari upoznamo sa likom i delom našeg uvaženog doktora Vladimira Stanojevića, da to otrgnemo od zaborava i da možda zainteresujemo neke druge mlađe kolege da krenu tim putem. Izložba je deo programa grada Pirota povodom obeležavanja 140 godina moderne srpske državnosti i 100 godina od završetka Velikog rata. Tim povodom grad Pirot je formirao organizacioni odbor na čelu sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Formiran je tim sastavljen od direktora ustanova kulture, a na inicijativu takođe i udruženje istoričara grada Pirota. Osmišljen je jedan program koji od jula meseca se realizuje. To je program koji sadrži brojna javna predavanja, izložbe, a kruna toga bio je i naučni skup eminentnih istoričara. Na otvaranju izložbe govorili su i direktorka galerije Čedomir Krstić, Radmila Vlatković i direktor Muzeja nauke i tehnike Rifat Kulenović. Piroćanci prvi imaju priliku da vide ovu izložbu, a postavka će narednog meseca biti izložena u Beogradu. Na ulazu u Niški oficirski dom ovih dana u vreme trajanja foruma naprednih tehnologija može se, na primjer, videti televizor iz 1958. godine proizveden u tamošnjoj elektronskoj industriji. Na štandu starih tehnologija između ostalog i magnetofoni, radioaparati i prvi muzički stubovi. I to je samo deo onoga što je proizvođeno u Niškom elektronskom gigantu i što je iz ove fabrike odlazilo na rafove i u domove ljudi širom zemlje, ali i sveta. Detaljnije u prilogu kolega iz televizije Zona Plus iz Niša. Ovo su dokazi da je Niš nekada bio grad elektronike. Televizor iz 58. godine prošlog veka, radioaparat i gramofoni svojevremeno su i sami spadali u napredne tehnologije. Sada su oldtajmeri izloženi na forumu naprednih tehnologija na samom ulazu u oficirski dom. Elektronska industrija u kojoj je sve ovo proizvedeno i sama je bila gigant. Mi smo, na primjer, za NASA program pravili elektrode. Tad sa ogromnim kvalitetom, to što je išlo putem meseca. Bugarski se sa nostalgijom seća starog RR-a, koji nije nastao slučajno, kaže. Lekari su zaslužni, tvrdi. Prvi predsednik vlade tadašnje države i sam je bio lekar. Koji je primio grupu svojih kolega, koji su došli da mu kažu da je on učestvovao u jednom ratu, koga je dobio, ali da sada je na redu drugi rat, koga sigurno ne može da dobije. A to je tuberkuloza dece, žena i ljudi. A nema rengen aparata, nema rengen ce. Tako je 1948. godine otvorena prva fabrika rengen cevi u Niškoj elektronskoj industriji, a onda su počeli da se izrađuju i radio cevi, pa sve do televizora i kompjutera. Elektronska je zaslužna što je u Nišu otvoren elektronski fakultet, a kadar se edukovao specijalno za potrebe fabrike. Jedno od prvih, ne fabrika, obrazovnih ustanova bila je naša škola. To je bilo kadar u kome se danas govori da svaki fakultet treba da ima razvojnu radionicu, oglednu itd. Mi smo tada pravili kadar samo za naš. Znači, završavaš školu i odmah imaš svoje mesto. Unapred se tako radi. U Nišu je osnovano i udruženje za negovanje industrijske baštine i promociju naprednih tehnologija koje čuva od zaborava sve proizvode nekadašnjeg elektronskog giganta.
Sportski blok počinjemo vestima iz karatea, tačnije sa svetskog prvenstva u Madridu. Piroćanac Uroš Mijalković poražen je u drugom kolu od takmičara iz Belorusije Antona Isakua, 1:7 je bio rezultat. U prvom kolu Mijalković je bio slobodan, takmičio se u kategoriji do 84 kg. Na prvenstvu učestvuje 1117 takmičara iz 140 zemalja. Reprezentacija Srbije ima 18 predstavnika. Gradsko i okružno takmičenje u plivanju organizovano je sinoć, odnosno juče popodne, na zatvorenom bazenu u Pirotu. Takmičenje su organizovali Plivački klub Sveti Sava i Savez za školski sport Pirota. Na prvom gradskom i okružnom takmičenju u plivanju na Pirotskom zatvorenom bazenu učestvovalo je 39 osnovaca i srednjoškolaca. Koliko već dugo treniraš? 3 godine. Koja ti je omiljena tehnika? Pa omiljena tehnika mi je prsno, a volim i ostale tehnike, ali ona mi je najbolja nekako. Jesi se takmičila već do sada na nekim takmičenjima? Da, jesam. Odlučio sam se da plivam u ovom takmičenju jer volim plivanje i volim sport. Je li ovo prvo takmičenje? Pa moje prvo takmičenje, da. Ja sam trenirao vaterpolo oko 3 godine, tako da, ali sa tim sportom plivanje ide 90%, tako da mogu da vam kažem, dosta toga se nauči i usavrši u ovom sportu i mnogo drugačije vidim plivanje nego što sam vidio pre. Učenici su se takmičili u nekoliko kategorija. Kategorije su, prva kategorija je 1. i 4. razred, muško-žensko, druga 5. i 6. razred, treća kategorija 7. i 8. i 4. srednjoškolci. Uključili smo djecu iz svih škola na teritoriji grada Pirota. Također imamo jednog takmičara iz osnovne škole Hristo Bote iz Dimitrovgrada. Organizatori žele da ovo takmičenje postane tradicionalno. Želim da se zahvalim prvo suorganizatorima ovog takmičenja, Savezu za školski sport Pirot. Naravno, sve to ne bi uspjeli da nije sportski centar i lokalna samouprava. Interesovanje, kao što vidite, je veliko. Radimo na tome da popularizujemo plivanje i ostale vodene sportove. Od kako je otvoren bazen, deca dolaze na bazenu i mislim da je 2. razred osnovnih škola, sad smo i sa 3. počeli, uče da plivaju, školu plivanja. Oni koji su naučili ili oni koji su znali da plivaju, prijavili su se u plivački klub i u vaterpolo klub i treniraju. Gradsko i okružno takmičenje u plivanju je i kvalifikaciono za državno prvenstvo u plivanju, kažu organizatori. Okružno takmičenje u futsalu biće održano sutra u sportskoj hali u Dimitrovgradu, počinje u 9 sati, a polazak iz Pirota je u 8 sati ispred hale K, obaveštavaju iz Saveza za školski sport grada. Posle ovog takmičenja u organizaciji Saveza 19. novembra počinje i takmičenje u košarci. To je takmičenje u Dimitrovgradu. Pirot ima sve 4 ekipe, mušku, žensku, osnovne i srednje škole. Takmičenje počinje u 9 časova i to je jedno celodnevno takmičenje negde do kasnih večernjih sati. Znaćemo ko je osvojio prvo mesto u te 4 kategorije i ko ide na međuokružno takmičenje, a međuokružno je krajem novembra ili početkom decembra u Vranju, a 19. novembra krećemo sa košarkom za srednje škole. 11. sajam lova i ribolova u Pirotu počinje sutra i trajaće do nedelje. Održava se u holu Kluba Vojske Srbije. Na sajmu će učestvovati proizvođači i distributeri opreme za sportski lov i ribolov. Sajam organizuje Dom kulture Pirot. Radno vreme je od 10 do 20 sati. Ulaz je besplatan. Najavom ove manifestacije završavamo večerašnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.